O trenutnoj političkoj situaciji u zemlji, EU i NATO integracijama, ali i o prioritetima u mandatu. U nastavku razgovaramo sa ambasadorom Velike Britanije u Bosni i Hercegovini, njegovom ekscelencijom Matthew Fieldom. Dobro vam veče i dobrodošli u treći dnevnik. Hvala puno, dobro veče. Gospodine Field, evo, iako ste tako skoro preuzeli mandat ambasadora, u mnogome ste upoznali, odnosno upoznati se sa situacijom, političkom situacijom u Bosni i Hercegovini, dakle izbori su završeni. Kako biste evo generalno ocijenili ovaj postizborni proces i kako vi vidite političku scenu u Bosni i Hercegovini? Da, prvo da kažem da meni je bila izborna kampanja vrlo negativna, nažalost. Zbog čega? Fokus na prošlosti, fokus na podjelama i malo fokusa na građane. Ali sada, poslije izbora, što mi želimo vidjeti je brzo formiranje vlasti, naravno, a odmah nastavak rada reformama. Je li to najbitna stvar? Da, evo koliko će uopće biti moguće tako brzo formirati vlast kada je u pitanju sam državni nivo? U nekim kantonima već se ozbiljno pristupilo formiranje vlasti. Očekuje se i konstituirajuća skupština, Narodne skupštine Republike Srpske. Međutim, čini se da će taj državni nivo onako malo pričekati s obzirom na to da već imamo kočnicu Dragana Čovića koji uslovljava formiranje vlasti na državnom nivou izmjenama izbornog zakona. Da, da. I razumijem da trenutno se odvijaju razgovori o formiranju vlasti na svim nivoima i to je dobra stvar. Riješiti takve situacije putem dijaloga je uvijek najbolji put. Što se tiče blokade, ja sam protiv bilo kakvog oblika blokade institucija. To nije nikad rješenje. I moramo riješiti te probleme putem dijaloga jer čeka nas puno posla pred nama i mislim zbog toga je hitno formiranje vlasti što prije moguće. Da. Pročitala sam jedan tekst koji ste objavili na vašim društvenim mrežama gdje ste napisali da ste pratili brojne političke kampanje u ovom regionu i na drugim mjestima, ali da ne pamtite da ste igdje vidjeli manje fokusa na poboljšanje života građana. Kod nas je nekako svaki put mnogo predizbornih obećanja, ali se jako malo radi na njihovom ispunjavanju. Mislite li da političari u prvi red stavljaju svoje interese? Evo, spomenuli ste već da veoma malo stavljaju interese građana. Da, da, razumijem i mislim da je to dobro pitanje, ali nam je bitno da politički lideri ostave po strani lične stranačke interesi, da rade u interesu svih građana, jer puno posla je pred njima i ja mislim da je velika prilika za Bosnu i Hercegovinu. Što se tiče reformi, mi smo pružili podršku. Velika Britanija je udvostručila podršku Bosni i Hercegovini, a mi tražimo partnere. I to je najbitna stvar. Mi tražimo partnere. Imate li vi partnere u Bosni i Hercegovini? I ima li uopće političke volje da Bosna i Hercegovina brže krene ka EU integracijama? Kako ste rekli, politička volja je ključ. Je uvijek ključ. Na evropskom putu je najveći dio. I odgovornost, velika odgovornost je na vođama u tom smislu. Jeste li možda razgovarali već sa nekim političarima? Da li ste primijetili da postoji zaista iskrena volja da Bosna i Hercegovina krene brže ka EU integracijama? Ja mislim da jesu. Pričali smo o tome. Mi smo radili smo zajedničko sa nekim institucijama tokom mandata. Ali sad mi tražimo nove partnere jer mi imamo podršku, mi imamo tehničke projekte, ali političko volje je ključ i kako ste rekli, obećali su političari i mi ćemo raditi na tome zajedno. Kako vi ocjenjujete brzinu, dakle, kojom Bosna i Hercegovina se približava Evropskoj uniji? Evo, mi još nismo dostavili odgovore na dodatna pitanja kada je riječ o upitniku. Vi ste radili na evropskom procesu, ako se ne varam, u Hrvatskoj i Makedoniji. Kako je evo tekao taj proces, a kako teče proces u Bosni i Hercegovini? Kako ide? Sporo. Da. Ide sporo. I znam da Bosna i Hercegovina
nije otišla onoliko daleko kako bi građani želeli. Tipično taj proces odgovori na upitniku, to traje 3, maksimalno 4 mjeseci, ali za Bosnu i Hercegovinu 14 mjeseci. Da. Još nije kraj. I to je veliki problem. Ja mislim da mi moramo sve brže raditi na tome. Jedan od gorućih problema svakako u Bosni i Hercegovini jeste korupcija. Evo, koliko se vlasti uopće zalažu da bi korupcija bila iskorijenjena ili njima zaista odgovara takvo stanje s obzirom na to da su poražavajući podaci kada pogledamo efikasnost institucija u borbi protiv korupcije. Može li se Bosna i Hercegovina uopće sama izboriti sa ovim problemom? Pa korupcija je veliki problem. Apsolutno je veliki problem. I samo 12% stanovništva smatra da su vlasti efikasne u borbi protiv korupcije. I to je veliki problem, naravno. Ali Bosna i Hercegovina ne mora sama boriti, jer mi ćemo zajedno raditi na tome. Mi možemo zajedno boriti protiv korupcije. Ali mora biti prioritet. Mora biti prioritet novih vlasti. Prioritet je na evropskom putu, prioritet je građanima i naravno korupcije šteti građanima, šteti reputaciji Bosne i Hercegovine. Zbog toga korupcija odvraća investicije i za svih tih razloga da je mora biti prioritet. Da. Evo i da se samo kratko osvrnemo na rad Centralne izborne komisije. Predstoji im važna odluka kada je u pitanju kako popuniti Dom naroda federalnog parlamenta. Tu je glavna dilema da li će se kao osnov za provođenje izbornih rezultata koristiti popis iz 1991. ili 2013. godine. Većina članova CIK-a oni zagovaraju popis iz 2013. iako je to u suprotnosti sa Ustavom federacije koji nalaže popis iz 1991. Kako vi evo vidite rješenje ove situacije? Tu je jedna vrsta blokade. Da. Ali kako sam rekao, blokada nije nikad rješenje, naravno. Mora se riješiti putem dijaloga. Što se tiče CIK-a, ne želim ja vršiti pritisak na CIK. Naravno, ja mislim da CIK ima važnu i vrlo tešku ulogu. Ali složeni je sistem. Znam da postoji nekoliko problema što se tiče zbornog zakona, ali sve može se riješiti putem dijaloga i to mora biti pravi put. Da. Izmjene izbornog zakona i vladavina prava samo su neke od reformi koje su potrebne Bosni i Hercegovini kako bi se približila Evropskoj uniji. Dakle, upravo Velika Britanija zajedno sa Njemačkom je 2014. godine predvodila napore da bude preusmjeren fokus reformi i da se Bosna i Hercegovina ponovo pokrene ka Evropskoj uniji. U vašem tekstu koji sam pročitala rekli ste da Bosna i Hercegovina ne treba nove reformske agende. Evo, šta je to što građanima treba i na koje reforme trebaju da se usmjere političari? Da, situacija prije 4 godine je bilo veoma drugačije, naravno. Reformska agenda je bila ambiciozna i postigla je mnogo toga, ali šta je sad bitno je nastavak rada reformama. Ne treba nova reformska agenda, treba reforme. Ono što građanima treba provedba reformama i to mora biti prioritet. Specifičnije više boljih radnih mjesta, bolji klima za biznis, jača vladavina prava, borba protiv korupcije, borba protiv kriminala, depolitizacija javnih kompanija. To su prioriteti. To su naši prioriteti, prioriteti britanske vlade i naravno prioriteti svih građana ove zemlje. Ono što je veliki problem u našoj zemlji jeste odlazak mladih iz Bosne i Hercegovine. Činjenica je da ne samo mladi, nego i čitave porodice odlaze iz zemlje u potrazi za boljim životom. Većina njih koji odlaze postižu zapažene rezultate širom svijeta. Zašto mnogi moraju napustiti Bosnu i Hercegovinu da bi tamo negdje bili uspješni, a da to ne mogu biti u svojoj zemlji? Mislim da je vrlo dobro pitanje. Zašto toliko ljudi odlazi?
kako sam ja razumio, nije samo zbog loše ekonomske situacije. Kako ste rekli, punih ima radnih mjesta, radna mjesta tu u BiH, ali problem je kvalitet života. Problem je korupcija, problem je loše javne usluge, posebno obrazovanje, posebno zdravstveni sistem. I ne samo to, također ja bih rekao, miješanje stranačke politike u svakodnevni život. Mm-hmm. To je problem. Da. NATO integracije imaju stratešku važnost za budućnost svakako i razvoj Bosne i Hercegovine. Međutim, u Bosni i Hercegovini ne postoji jedinstvo o pristupanju NATO. Dakle, gotovo pola države, odnosno entitet Republika Srpska, po uzoru na susjednu Srbiju, želi vojnu neutralnost, dok se drugi dio zemlje zalaže da Bosna i Hercegovina postane članica NATO. Evo, što vi mislite o ovome i koliko smo uopće daleko od NATO integracija? Da, članstvo je daleko, sigurno. Uh-huh. I znam da je dio zemlje skeptičan u tom smislu. I odluka o eventualnom ulasku u NATO je na građanima ove zemlje, naravno. Ali kao što smo vidjeli nedavno, Srbija ima vrlo konstruktivnu, korisnu saradnju sa NATO-om. Držali su zajedničku vježbu. Crna Gora je već članica NATO-a, Hrvatska također. Ja mislim da pozitivnu, korektnu saradnju sa NATO-om ima smisla za Bosnu i Hercegovinu, ali na kraju krajeva odluka o članstvu, to mora biti na građanima. Što mislite, evo kako prevazići upravo tu krizu kad je jedan dio političara za pristupanje NATO-u dok drugi nije? Kako to riješiti? Riješiti, kao što sam rekao, putem dijaloga. Ali bitno je da ljudi, da građani razumiju dobrobite saradnje sa NATO-om kao u Srbiji. Da. Evo da malo sada pređemo i na vašu zemlju iz koje dolazite. Ono što je trenutno aktuelno jeste Brexit. Da. Nakon što su Evropska unija i Velika Britanija usaglasili nacrt sporazuma o Brexitu, znači li to evo da je priča o Brexitu konačno završena? Da. I naravno u interesu Velike Britanije i Evropske unije da se postigne dogovor. Uh-huh. Danas je veliki korak, to nije kraj procesa, ali veliki korak. Sljedeći korak će biti u parlamentu, ali ja bih rekao da Velika Britanija ne napušta Evropu, nego Evropsku uniju. Uh-huh. I saradnju Velike Britanije sa BiH će biti isti, vjerojatno će biti više, ne manje, veći, ne manje. I Brexit je demokratska odluka i građani Bosne i Hercegovine su se odlučili za evropski put i mi ćemo poštivati tu odluku i mi ćemo nastaviti pružiti podršku BiH. Gospodine Feld, ja vam želim mnogo sreće u daljem radu ovdje u našoj zemlji i hvala što ste izdvojili svoje vrijeme i bili gost Trećeg dnevnika. Hvala vam.